Ogromni talasi na istočnoj obali Sjedinjenih Država nagoveštavaju skorašnji dolazak uragana Irene. Obalna mesta se evakuišu, a u ostalima stanovnici popunjavaju kućne zalihe. Uragan bi mogao u nedelju da stigne do Njujorka. Najveća opasnost preti od naplavnih talasa u nižim područjima grada. Uprkos očekivanjima, predsjednik Uprave federalnih rezervi nije najavio nove mere za podsticanje američke privrede. U prvom tromesečju privreda je rasla sporije od očekivanog. Jedna od kompanija koje dobro posluju je Apple. Iako se Steve Jobs povlači, analitičari kažu da će Apple i dalje biti u vrhu američke privrede. Uoči dodele ovogodišnjih nagrada za muzičke video spotove, kanal MTV objavio rezultate glasanja za najbolje u proteklih 27 godina.